U prostorijama Ministarstva za boračka pitanja Tuzlanskog kantona potpisani su ugovori sa sportskim savezima ratnih vojnih invalida. Finansijsku injekciju dobili su savezi koji su putem javnog poziva ispunili sve neophodne uslove koji su traženi. Resorni ministar Fedahi Ahmetović istakao i da su ova finansijska sredstva doprinos vlade Tuzlanskog kantona u razvoju invalidskog sporta. Radi se o raspodjeli od 60.000 konvertibilnih maraka koja su dodijeljena na osnovu javnog poziva ministarstva. Na ovom pozivu su učestvovala 5 aplikanata, među kojima jedan kao neosnovan, dok su 3 sportska saveza ispunila uvjete. I evo danas sa njima smo priključili potpisivanje ugovora. Vlada Tuzlanskog kantona će u narednom periodu preko resornog ministarstva izdvojiti u najmanjoj mjeri ovoliki iznos sredstava i nadam se da će ovo ratni vojni invalidima koji se bave invalidskim sportom doći kao jedan dodatni vid terapije, jer svakako invalidna lica trebaju neku aktivnost i nadam se da će ovo imati svoju svrhu. Potpisivanju ugovora prisustvovao je i predsjednik Saveza ratnih vojnih invalida Tuzlanskog kantona Fahrudin Hasanović. Nije krio zadovoljstvo što će oni koji su branili Bosnu i Hercegovinu dobiti namjenska sredstva koja će doprinijeti stvaranju kvalitetnijih uslova za invalidski sport u Tuzlanskom kantonu. Upravo način financiranja ovih sportskih klubova preko Ministarstva za boračka pitanja jeste zato što u tim klubovima najviše participiraju ratni vojni invalidi koji su dali dijelove svoga tijela za obranu Bosne i Hercegovine i samim tim čim imamo dovoljno sredstava i oni se bave tim sportom, samim tim manje imamo u bolnicama, manje imamo na zahtjevima za liječenje i tako dalje. Na javnom pozivu uvjete su ispunili Streljački savez invalidnih lica Tuzlanskog kantona, Savez košarkaških invalidskih klubova Tuzlanskog kantona i Savez sjedeće odbojke Tuzlanskog kantona. Zadovoljni su dobijenim sredstvima, ali i interesom vlade Tuzlanskog kantona da učestvuju u razvoju invalidskog sporta u najmnogoljudnijem kantonu u Bosni i Hercegovini. Mi moramo jačati naše klubove na Tuzlanskom kantonu i hvala Bogu, ovo je olimpijski sport, jer on interesuje za i Bosnu i Hercegovinu streljaštvo, tako da mislimo mi u zadnje vrijeme streljaštvo daleko veće ide koraka nego što mislimo. Veliki broj interesenata ima, puno su uključili naši invalide, evo djeca invalida, imali smo skoro u Kladnju djeca rati u invalida gdje su prilici takmiče, tako da će ova sredstva biti puno nama značajna. Dosadašnjim rezultatima mi smo sigurno dali svoj doprinos i prezentovali Tuzlanski kanton na svim ovim takmičenjima. Jedan od razloga toga je to što smo danas i korisnici ovih sredstava bili rezultati koje smo postigli u proteklom periodu. Nadam se da ćemo uz ova sredstva i uz sredstva drugih institucija koje podržavaju ovaj sport zapravo nastaviti dalje osvajati značajna mjesta i davati svoj doprinos u prezentaciji Tuzlanskog kantona kao i države Bosne i Hercegovine. Imamo i mnoga takmičenja, mnogi pozive, sljedeća odbojka, ali sljedeća odbojka je prizna sport u svijetu i svugdje. Tako da ova sredstva što smo dobili, to je jedan mali dio i hvala ministru koji nam je pomogao da završimo. I nadamo se još Ministarstvu sporta i mnogim općinskim općinama da ćemo mi to ovako Bog da završiti onako kako smo zacrtali i boriti se za najbolje rezultate. Ministar za boračka pitanja Tuzlanskog kantona Fedahi Ahmetović poželio je sreću predstavnicima saveza sa kojima su ugovori potpisani i da u narednom periodu ostvare što bolje rezultate kako na domaćim tako i na međunarodnim takmičenjima.